Regionalni evropski stručnjaci za zaštitu životne sredine kažu da su zapanjeni snimcima rijeke Tare na dijelu gdje se gradi prva dionica autoputa Bar Boljare. Šokantan prizor. Doživio sam neku vrstu šoka kada sam vidio kakvo je stanje na Tari, jer je ovo zaštićeno područje. Izgleda da država ide protiv nekih fundamentalnih vrijednosti. Određena zona oko rijeke je zaštićena zona na kojoj nije dozvoljeno raditi nikakve aktivnosti. A vama je riječno korito u stvari, ali strane riječnog toka su postale deponije građevinskog otpada. Možda vi nemate deponija građevinskog otpada, ali definitivno korito rijeke Tare nije lokacija za to. Niko od predstavnika vlade, kao ni nadležnih komisija i uprava, nije se odazvao Mansovom pozivu da prisustvuje konferenciji naslovljenoj Da li će Tara preživjeti autoput? Imate poziv Evropskog parlamenta da morate voditi računa o uticaju izgradnje autoputa na rijeku Taru i Evropska unija je tražila da spriječite uticaj izgradnje ovog puta na rijeku i to zahtjeva Komitet za svjetsko nasljeđe. To bi u mojoj zemlji rezultiralo suđenjem, jer ovako visok nivo organizacija koje daju takve komentare znači da ovdje imamo vrlo ozbiljan slučaj. Da ipak još nije kasno za ispravljanje grešaka, smatraju u njemačkoj fondaciji Heinrich Bell. Vi niste neprijatelji, vi ste patriote koji žele da zaštite svoju životnu sredinu. Ima još prostora da se razgovara sa Kinezima, da se ovi projekti sprovedu da budu održivi, da se uvedu neke mjere kojima će se ispraviti neke greške, još nije kasno. Predstavnici NVO sektora su na konferenciji ponovili da je vlada u projekat izgradnje autoputa ušla bez plana i netransparentno. Nešto što je trebalo da bude otpad sada se nazvalo se regulacijom. Radi se o projektu koji je do sada imao nezabilježen utjecaj na životnu sredinu i projektu gdje je urađeno apsolutno sve da se ključne informacije sakriju od građana i od zainteresovane javnosti. Pored autoputa, alarm zbog ugrožavanja životne sredine u Crnoj Gori pali se i zbog nekih drugih štetnih projekata, poput mini hidroelektrana. Vrijeme je da se u Crnoj Gori uključi zvono uzbune kada je u pitanju zaštita životne sredine. Iako ste otvorili poglavlje 27, kada vidim ovakve projekte, pitam se kako vlada planira da ga zatvori.